Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli do 38. ajeta u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: Kul nahbitu minha jami'a fa imma yatiyannakum minni hudan فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. I mi rekao smo: silazite iz njega svi, od mene će vam uputa dolaziti i oni koji uputstvo moje budu slijedili, ničega se neće bojati, ni za čim neće tugovati. قُلْ نَحْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا. I rekao smo: silazite svi iz njega. I rekao smo: izlazite svi iz njega. Jer smo mi u prethodnom ajetu spomenuli: وَكُنْ نَهْبِتُ مِنْهَا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ. I rekao smo: izlazite iz njega, jedni drugima ćete biti šta? Ovdje se kaže ponovo: i rekao smo: silazite iz njega. Silazite i u prvom i u drugom slučaju. Je li ovaj silazak u prvom i u drugom slučaju isti ili se razlikuje? Razilaze se u vezi s tim islamski učenjaci. Jer čeno jedan put izlazite i na zemlji će vam biti boravak do određenog roka. Potom ovdje se kaže ponovo: izlazite iz njega svi. Ili silazite iz njega. Da li je silazak u prvom ajetu i u drugom ajetu isti? Razilaze se islamski učenjaci u vezi s tim. Pa kaže većina učenjaka: to je jedan te isti silazak. To je jedan te isti silazak. Dok kažu drugi učenjaci: ne, ovdje se misli na dva silazka. Prvi silazak je na iz dženneta na dunjalučko nebo, a drugi silazak je sa dunjalučkog neba na zemlju. Pa su kažu ovdje dva izlaska, a nije jedan. Pravilo u šerijatskim dokazima jeste da kada dođu riječ u šerijatskim tekstovima koje imaju slično značenje prethodnim ili djeluju kao potvrda, pravilo je da su te riječi novog značenja, da nose u sebi novo značenje. I to učenjaci kažu: hamlul hukmi ala ta'sis mukaddemun ala hamlihi ala ta'ukid. Tako je pravilno. Svatati, razumijevati riječi kao novo značenje je preče nego potvrditi postojeće. Jel se razumio? Slabo. Dobro, aj pojasnit ćemo. Uzvišeni Allah kaže u časnoj knjizi: la ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'alun ma yu'marun. Kaže: oni nisu Allahu nepokorni u onome što im naredi i čine ono što im se naredi. Oni nisu Allahu nepokorni u onom što im naredi i čine ono što im se naredi. Je li isto značenje? Jeste. Značenje je spokojni. Dobro, da li je ovo drugo značenje isto kao prvo? Osnova je da nije. To je osnovno pravilo šta? Da je to novo značenje. Poslanik sam vam kaže u hadisu: innama al-a'malu bin-niyat o innama li kulli imrin ma nawa. Djela se cijene prema namjerama i svakom čovjeku pripada ono što je naumio. Je li slično značenje? Jeste, djela se cijene prema namjerama i te pripada ono što se naumio. Buduje da se cijeni prema namjerama, te pripada ono što se
Pa je osnova da je značenje, ovdje je značenje isto, ali je osnova da se tefsiri kako? Isto značenje ili novo? Kako? Novo značenje. Da se uzima kao novo značenje. A ovo pravilo ima vezu s jednim drugim pravilom koje kaže, u kojoj smo spomenuli, ovo je malo, islamska jurisprudencija malo naporna. Kad, to se još kad se prevede na naš jezik, teška je za shvatati. A to što se tiče pravila i tako dalje, jedno se pravilo odnosi na različita pitanja, pa onda iz tih pravila imaš izuzetke. Ima pravilo koje se kaže i'malul kelami eula min ihmalihi, da je uzimati riječi u obzir preče nego ih zapostaviti. Riječi uzeti u obzir i dati im njihovo značenje preče nego ih je šta? Nego ih zapostaviti. Ti kada kažeš da je značenje isto, to je vid čega? Zapostavljanja? Nije u klasičnom smislu zapostavio, ti si potvrdio, to ima svoje mjesto. Ali je puno djelotvornije kada dođeš sa novim šta? Značenje. Dođeš sa novim značenjem. Ovdje kada kaže uzvišeni Allah i silazite, kaže većina učenjaka, ovo je potvrda. Kaže manjina, kažu nije potvrda. Ovo je osnova je da je šta? Da su to nove riječi. A vi ovo većino, ako imate dokaz da je potvrda, dođite ako nemate. I to ne prihvatite. Kaže većina učenjaka, imamo dokaz. Upravo to imamo. Šta vam je dokaz da je potvrda? Kažu. Da je prvo da je silaženje, da se razlikuje drugog. Šta se kaže u prvom? Okul nehbitu minha ba'dukum li ba'din adu. I rekao smo, silazite iz njega, jedni ćete drugima neprijatelji biti, u lekum fil ardi mustakarnum metaun ila hin. I vi ćete na zemlji boraviti do roka određenog. Kažu, da je ovo prvo silaženje, da se razlikuje od drugog, onda bi riječi i vi ćete na zemlji boraviti bile preče da se spomenu u drugom ajetu. Jer drugi ajet odnosi na šta? Razilazak sa dunjaličkog neba na zemlju. Pa bi tu spominjanje boravka na zemlji bilo preče nego šta? Nego u prvom ajetu. Siđite i na zemlji ćete boraviti da silaze na dunjaličko nebo. Pa preče je taj dio spomenuti gdje? U drugom dijelu ajeta. Odnosno u drugom ajetu. U drugom ajetu, ne u drugom dijelu ajeta. Jer ovo je ovdje 38. a mi smo to trebali spomenuti u 30, to je spomenuti u 36. ajetu. I to ima svoje mjesto. Međutim, ima nešto jače od toga. Ima jači dokaz od toga. A druga stvar ovdje kada se kaže fehbitu minha džemija, kaže izlazite ili silazite iz njega svi. Ovi kažu, manjina učenja kaže, ovo je sa nebesa. Jesu ovdje nebesa spomenuta? Dunjaločka nebesa? Nisu. Pa je kazati da se ova zamjenica vraća iz njega, da se vraća na nebesa, jer su i nebesa kao i džennet u arapskom, u ženskom rodu. Da se vraća na šta? Na nebesa je neprihvatljivo zato što nebesa nigdje nije spomenuta. Pa bi to bio tefsir nečega na šta ne ukazuje šta? Spoljašnjost ajeta. Jel se razumijem? Dobro. Znači, kada je uzvišeni Allah rekao silazite iz njega svi drugi put, tad bi onda, kažu, trebalo da bude i vi ćete na zemlji biti, imati boravak. Jer prvi silazak nije bio vezan za što? Za zemlju. Međutim, ima nešto što je ovdje jače, a to je da Adem alejhisselam, kada je učinio grijeh i kada mu je rekao da siđe na zemlju, pa se nakon toga šta? Pokajao. Mislio je, pomislio je da neće šta? Biti izveden iz dženeta. Da je pokajanje šta? Znači da mu je time oprošteno i da neće biti izveden iz dženeta. Pa je došla druga naredba ovdje kao potvrda da jeste pokajanje primljeno, to nije sporno, ali moraš izaći šta? Iz dženeta. I ovo će biti preče da je ovako. Jer tako je došao, znači, poredak ajeta je došao u tom smislu. Pa kada je Adem pomislio da znači neće iz dženeta, onda je došla ova naredba. I druga stvar.
Uzvišeni Allah kada je počeo govoriti o Ademu a.s. šta je rekao? Inni ja'ilun fil ardi khalife. Iz kala rabbuke lel melaiketi inni ja'ilun fil ardi khalife. Ja ću na zemlji učiniti koga? Namjesnika. Nakon toga onda počinje priču koga? Adem a.s. Pa je spomenuto da će Adem doći na zemlju i biti namjesnik zemlji prije čega? Prije priče sa Ademom i prije čega? I prije prijestupa koga je učinio. Upravo tako. Prije prijestupa koga je učinio. Pa Adem znači mora doći Allahovom zemlju, Allahovom odredbom mora doći na njegovu zemlju, da uspostavi teuhid na ovoj zemlji i da nakon toga, onu svoju zadaću, znači koja mu je stavljena obavezu, da je izvrši. Pa je ovo, rekao smo, silazi iz njega, potvrda onome prvom, znači da je silaza bio u dženeta na zemlju, šta? Direktno. Da je silaza bio, znači, direktno. Dobro. Kaže Vahib ibn Munabbih, da je kada je Adem sišao na zemlju, da je Iblis rekao zvijerima, kaže, tu vam je veliki neprijatelj, idite, kaže, pa ga uništite. Pa su oni, kaže, u tom smislu uzeli psa da to odradi. Pa je objavljeno Ademu, došao je Džibril, ali sam pa mu rekao, potari psa po glavi, pa je pas od jedan put ostao domaća pitoma životinja, pa ga je čuvao nakon toga. Međutim, znači, ovo je od Isailijata koji ne znamo da su, znači, došli, vjerodostojno spomenuto, da su došli kao takvi, jel, u Kur'anu, u sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Fa ima je tijennekum minni huden. Pa ako vam, a vama će, od mene će vam uputa dolaziti. Od mene će vam uputa dolaziti. Kažu neki učenjaci da je ovdje ono što je objavljeno Adem od upute jeste četiri stvari. Jedno se tiče gospodara uzvišenog, drugo se tiče Adema, treće između Adema i uzvišenog gospodara i četvrto između Adema i ljudi. Prvo, ono što se tiče gospodara jeste da kaže da me obožavaš i da mi širk ne činiš. A ono što se tiče Adema jeste da će uzvišeni Allah prihvatiti njegov ibadet i nagraditi ga i uvesti ga u džennet. Treće, između gospodara i Adema jeste da mu čini dom, a da će mu se gospodar odazvati. I četvrto, između Adema i ljudi, kaže, ophodi se prema ljudima kako bi volio da se ljudi ophode prema tebi. Ophodi se prema ljudima kako bi ljudi volio da se ophodi prema tebi. Ovo je suština čovjekove vjere. Da obožavaš gospodara, da mu širk činiš, da ga doviš i da se lijepo opodiš prema njegovim stvarima. Jer nije uspjeh čovjeka u tome da dobije objavu. Nije uspjeh. Uspjeh je čovjeka da slijedi objavu. Koliko je ljudi svojim očima gledalo Resulullaha sallallahu alejhi ve selleme, prisustvovalo spuštanju objave u istom mjestu, u isto vrijeme i bit će strmoglavljeno u vatru džehennemsku. A koliko ljudi nikada nije čulo živjeli da, stoljeća nakon poslanika sallallahu alejhi ve selleme i možda će živjeti i hiljade i hiljade godina, Allah zna koliko će potrebiti njom i će u džennet i biti sa njim upušteni. Pa je uspjeh u slijeđenju objave, a nije u tome da čovjek ima objavu pri sebi. To je samo onda dokaz protiv njega ako ne slijedi tu objavu. Femeni tebe ahudaj. A ko bude slijedio moju objavu? U ovome je išaret da će Adem biti poslanik. Da će biti odmjesto. Da će dobivati šta? Objavu. Dolazi će vam objavu, pa ko bude slijedio, znači dobivat ćeš Ademe ti nešto od mene. Pa u tome je znači bila naznaka da će slijediti objavu. Jer najgore što može biti za čovjeka jeste da slijedi, da bude sledbenik
tradicije koja nema utemeljenja u vjeri. Slijedi svoje pretke. I koliko je ljudi zbog svojih predaka inna ođedna aba'ena ala asarihim. Inna ođedna aba'ena ala ummetin wa inna ala asarihim. Mi smo našli naše pretke na tome, zatekli, i mi slijedimo u tome. Imam Šatibi spomnio u svom djelu da te sam jedno djelo koje se tečnim zlatom ne može baviti. Jer je teže od njega. Kaže da je došao jedan od učenjaka iz Endelusa i zatekao jednog od učenjaka Kitabija. Pa mu je spomenuo iz njegove knjige 40 kontradiktornosti. Kaže, vidi. Kaže, ovaj, ti 40 si našao? Kaže, jesam. Kaže, ja imam 400. I kaže, počeo nabrajati, jednu po jednu nabrajati. Pa mi ja kažem, Allahov robe, mi imamo Kur'an koji je ispravan, u kome nema nikakve kontradiktornosti, Allahova knjiga. Pa što slijediš ono što je neispravno i sam potvrđuješ, a ostavljaš ono što je ispravno? Kaže, pa nisam ja pametio svi ljudi. To je to. Slijedim ono što sam našao, na čemu sam ljude zatekao i ne koristi čovjek svoj razum. Allah ti je dao razum da ga koristi živio, pa ne mora značiti da mora veliki broj ljudi da mora biti na istini onome što slijedi. I zato čovjek nema opravdanja, nakon što čuje za islam, nema opravdanja, jer razum ti je dovoljno jak da možeš shvatiti istinu, razgut istinu od neistinu. A ako nije razum bio dovoljno jak, znači da je čovjek bio malo uman, onda on ima drugi propis. I status sa sudnjim danom. Pa čovjek, znači, nema u tom pogledu opravdanja. Pa je slijedjenje objave, znači uspjeh, hudan. Pa ima je tijem neko minni hudan. Neki kažu da je ovo hudan, da je ovo uputa, da je to Allahova knjiga, da će doći ljudima. Neki kažu da je to teufik za uputo, da te Allah učini uspješnim, da prihvatiš, shvatiš i slijediš, znači objavu. I tako dalje. Ovdje je uzvišeni Allah pojasnio Ademu, alejhisselam, kako će se vratiti u džennet. Kako će se vratiti tamo gdje je bio. Što vrijedi isto i za njegovo potomstvo. Femeni tebe, ahu daj. Pa ko bude slijedio moju uputu? Ko bude slijedio moju uputu, taj će se vratiti na svoju osnovu, a to je šta? A to je džennet. Gdje je naš otac bio, tu ćemo se vratiti ako budemo slijedili, znači ako budemo slijedili uputu. Minni huden, od mene će dolaziti. Od uzvišenog Allaha, znači dolazi šta? Objava što je velika milost za ljude. Ako bude slijedio, ima je tijenneko minni huden. Ovdje je došlo huden bez određenog člana. Nije došlo el huda, nego huden. Bez određenog člana. A Arapi kada izbace određeni član negdje, to ukazuje na veličanstvenost i količinu. Kad nema određenog člana, znači ukazuje na količinu. Znači količinu čega? Razloga i puteva da čovjek dođe do upute. Putem Allahove knjige, njegovih knjiga, putem njegovih poslanika, putem uleme koji će te uputiti, putem razuma koji ti je uzvišen Allah dao da shvatiš i da pojmiš značenje i tako dalje. Femeni tebe abudaj, a onaj ko bude slijedio moju objavu ovdje, znači odlika slijedjenja Allahovih tebarake wa ta'ala riječi, odnosno njegove objave, a ne slijedjenje strasti i razuma. Čovjek kaže, to meni ne ide, to ja to ne mogu pojmiti. Duša mi nije smirena. Taj islamski propis kaže, duša mi nije smirena. Smirenost tvoje duše ne utječe nimalo na ispravnost propisa i na njegovu aktuelnost.
problem je u tvojoj duši i u tvome razumu. Umu Ejmen, kada su došli kod njebu Bekri Omar, počela je plakati. Pa kaže, što plačete? Kaže, a što plačeš, majko naša? Kaže, plačem zato što je prekinuta objava između nebesa i zemlje. Veza između nebesa i zemlje prekinuta. Svrću poslanika Salavosa. Jer dolazili bi, poslanik Salavosa, Ebu Bekri Omer, bi često dolazili kod moje ime. Pa kada su došli kod nje bez poslanika Salavosa, ona je zaplakala. Pa je objava ta koja je garant uspjeha čovjeka na ovom i na budućem svijetu. Fela haufun alejhim volahum jahzenun. Oni neće strahovati i oni neće izaći tugovati. Strah je uvijek od onoga što predstoji. A tuga je od onoga što je bilo. Oni neće tugovati za onim što ih je prošlo od dunjaluka. I neće strahovati od onoga što predstoji, a to je ahiret. Alladine kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jal, a oni koji ne budu vjerovali ajete naše, budu poricali, oni će biti stanovnici vatre, u njoj će vječno boraviti. Ovdje kaže uzvišeni Allah, hum fiha khalidun. Oni će u njoj, u vatri, vječno boraviti. Hum fiha. Ovdje se kaže, ulajke ashabu nar, to stanovnici vatre, vječno će boraviti. Moglo biti rečeno ovdje, hum halidun. Oni će vječno, kaže se fiha. U njoj će vječno boraviti. Znači, neće biti odmora i neće biti izlazaka nikakvi. Tu su, stalno su u vatri. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, koga bilježi Muslim u Debu Sejdela Hudrija, kaže: emma ehlun nari alladine hum ahluha fa innahum la yamutuna wala yahyun. Kaže, što se tiče stanovnika džehennema, koji su pravi njegovi stanovnici, kaže, oni neće ni živjeti ni umirati. Neće ni živjeti, niti je to život, niti je smrt. Walakin nasun ashabatuhum an-nar. Ali imaju ljudi, kaže, koje će ući u vatru bezonubihim zbog svojih griha. فَأَمَاتَتْهُمْ إِمَاتَتَنْ. Pa će ih usmrtiti smrću. Znači, ovi će ljudi poumirati u stvarnosti. حَتَّا إِذَا كَانُوا فَحْمَنْ اُذِنَ لِشَفَاعَ. Sve dok ne budu ugljenisani, biće dozvoljen šefat. فَجِئَ بِهِمْ ضَبَائِرَ ضَبَائِرَ. Pa će biti dovedeni u skupinama. Pa će biti bačeni ili zagnjureni u džennetske rijeke, pa će biti rečeno stanovnicima dženneta, pospite po njima od blagodati džennetskih, pa će izrasti kao što zrnje klija iz zemlje kad raste. Tako će izrasti nova bića, pa će ući u džennet. Pa imaju oni koji će vječno boraviti, ni život, ni smrt, a imaju oni, znači, koji će biti jedno vrijeme zbog svojih grijeha, pa će nakon toga izići i napustiti, znači, i napustiti džehennem. Alladine kafaru, a oni koji su kufur počinili, misli se ovdje koji su širk učinili i koji su naše ajete poricali, ti će u džennetu biti, u džehennemu biti. Koji su širk činili i koji su ajete poricali. Kakva je razlika između širka i kufra? Ko će im kazati? Kufr je općeniti pojem. Jeste. Širk se naziva kufrom, jeste. Međutim, šta je razlika? Kufr je totalno nevjerstveno.
A širk? Još to tamo nije. I dodavanje Allaha druga nevjerstva. Oba gleda. Ti praviš razliku, a poistovjetiš. Kufr je, braćo, negiranje uzvišenog Allaha, poricanje njegovih ajeta, utjerivanje u laži, slično tome. A širk je da čovjek usmjeri nešto od svojih ibadeta ili sve svoje ibadete nekome mimo Allaha. Jedan ili sve ibadete, jedan ili više ili sve, nije bitno koliko, od ibadeta usmjeriš i nekome mimo Allaha. To je širk. Dok je kufur, znači da čovjek poriče i da negira, znači imamo jel, nekoliko njih vrsta kufra različiti, jel tako, ovaj, da sumnja i slično tome, to su znači, to je razlika između širka i kufra. I ponekad se širk naziva jel, kufrom, a i kufr se naziva širkom. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla, ja beni Israil, اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واوفوا بعهدي اوف بعهدكم واياي فارهبون. O sinovi Israilovi, sjetite se blagodati moje kojom sam vas obdario i ispunite zavjet koji ste mi dali, ispunit ću i ja svoj koji sam vam dao i samo se mene bojite. O sinovi Israilovi, Israil, koji je Israil? Jakub alejhisselam. Jakub ibn Ishaq ibn Ibrahim je Israil. Kaže Ibn Džauzi u svome dijelu Mefhum al-Athar da ne postoji poslanik koji ima dva imena osim Jakub i naš poslanik Muhammed s.a.w. Jakub, Israil i Muhammed, Ahmed, salavatu rabbi, wa salamuhu alaihima. Međutim, naš poslanik, sal se ima, ima više imena. U hadisu, kod Buharije, se navodi da poslanik, sal ima pet imena. Kaže, ja sam Muhammed, ja sam Ahmed, ja sam El-Mahi, ja sam El-Hashir, ja sam El-Aqib. Pet imena. Muhammed, Ahmed, Mahi, Hashir i Aqib. Muhammed je onaj koji ima pozitivna, lijepa svojstva. Ahmed je onaj koji najviše Allaha hvali. Hashir je onaj koji će biti proživljen prije ostalih ljudi. Mahi je onaj kojim Allah potire kufri nevjerstvo. A El-Aqib je onaj nakon koga nema više poslanika. El-Aqib je onaj nakon koga nema više poslanika. Međutim, spominje Imam al-Bejhaqi u svom djelu Delailu Nubuwa, dokazi poslanstva, ima djelo koje je štampano 9 tomova. U tom djelu 9 tomova sve govori o dokazima poslanstva. Imam al-Bejhaqi, rahimahullahu ta'ala. Kaže da je Khalil ibn Ahmed rekao, kaže, 5 poslanika imaju 2 imena. Naš poslanik, s.a.v. ima Ahmed i Muhammed. I kaže, Isa i el-Mesih, i Israil i Jakub, i Yunus i Danun, i Ilijas i Delkifr. Imena. Svaki od njih ima šta? Naš poslanik, s.a.v. Isa, ko? Jakub, Yunus, Ilijas. Yunus, Danun, Ilijas, Velkim. Kaže, ovi poslanici, znači imaju više. A neki kažu, Isa ima 4 imena. A to je Isa, i to je El-Mesih, i Ruh, i Kelime. Tako je došlo, tako je, znači, nazvan. Uglavnom, znači, neki od poslanika imaju više imena. A riječ Israil je nearapskog porijekla. I može se izgovoriti na 7 različitih načina. Uglavnom ono što je poznato u kuranskom jeziku je Israil. Ja ben Israil.
Israil je kuranski, znači kuranska riječ koja je izgovorena. Kaže imame Suhejli da je riječ Israil spojena iz dvije riječi. Isra i Isra zato što je on je prebačen s jednog mjesta na drugo mjesto kada je vratio se svome gospodaru, a ili je Allah. Pa kažu, ovo bi značilo da je, kao značilo bi na arapskom jeziku, moglo bi imati značenje Abdullah, Allahov rob, znači Israil. Da bi imalo značenje Allahov rob, i to je riječ koja je vezana za hebrejski jezik. Uzkuru ni'amati allati an'amtu alaykum. Sjetite se blagodati koji sam vam dao. Riječ zikr, ako je sa kesrom, onda je to vezano za jezik. A ako je sa damom zukr, onda je vezano za srce čovjeka. Jer čovjek može svojim srcem, tako, ko mene spomene u sebi, ja njega spomenem šta? Pa čovjek može spomenuti svoga gospodara šta? U sebi. Ne mora ružno. Iako je zikr potpuniji šta? Jezik. Kad bi čovjek zikrio u sebi, ima nagradu. Ali je zikr potpuniji kada je s jezika. Osim Allahu dragi u namazu. Nema tog namaza ovako. Klanja 4 rekiata, nikako usta na nos diše, nikako usta otvorio. Tog namaza nije. To namaz nije. U namazu se mora učiti. Mora biti učenje Fatihe. Mora se, znači, proučiti, a ne vrijedi, znači, da čovjek Može pitanje. Može reći. A, na primjer, ja ne znam klanjati. Da želim da klanjam, mogu ja govoriti Allahu Ekber i klanjati. Može tako? Nije problem da čovjek klanja, da. Iako ne zna o znači određene stvari, ali gleda, znači, da ih što prije nauči. Može. Svakako. Neće čovjek kazati zbog toga, ja ne da je dođu u džamiju, klanjaj s ljudima, nauči pokrete kako da, idu, pokreti, a normalno. Umeđu vremenu jeste gleda da što prije... A ja mogu voditi Allahu Ekber? Nije problematično. Može. Možete kvirati, donosi, ali znači da nauči Fatihu što prije. Fatiha je najbitnija. Da. Samo kad bi Fatihu proučio, suru kad ne bi proučio, nije bitna koliko Fatiha. Dobro. Znači u namazu. Yes. Šta smo kazali? Mora biti? Jezik u namazu. Zikr je ono što je jezikom, a zukr je ono što je šta? Srce. Ali riječ zikr može značiti i čast. Uzvišeni Allah kaže, o innehu ne zikrun leke voli kaumike. Kaže, i Kur'an je zaista čast tebi i tvome narodu. Pa je zikr, znači riječ koja je, ima više različitih znači, značenja. Sjetite se zahvale, pa mi zahvalite nakon što vidite moje blagodati. I ovdje isto cilja se da čovjek svojim srcem ne bude nikada, njegovo srce da ne bude odsutno da Allahovu blagodati. A te blagodati su brojne. Blagodati Allahove prema čovjeku su brojne, samo je problem jedan. Što čovjek smatra da treba da ima sve te blagodati i da i on zaslužuje i da je uskraćivanje bilo koje blagodati nepravda prema njemu. U tome je problem. Imaš čovjeka koji redovno živi u Australiji i redovno ti šalje svaki mjesec po 300 maraka. Nešto si mu se dopao i on tebi pomaže redovno. I jednog mjeseca ne dođe. Dostro, ako ne dođe, na sreću ću ga proklinjati. Sutra ne pošali, na sreću ću ga. Kakav je to način? Stvarno nema smisla. Zato što je on sebi šta? Umislio da to mora tako ići i da to treba da bude i onda nakon toga kad nestane, ne uzvišen je Allah te može proživio, živi bio ti ujutru, ne pokreta. Paralizira sve, ne, ništa ne radi, ništa ne funkcija, samo očima trepavice radi, ništa drugo. Može tako biti. A ti ustavitru digneš se, hodaš po svojoj kući, izlaziš napolje, kupiš te, popreš se na osmi sprat, jel tako? Živi zdrav. Pa su blagodati gospodara prema čovjeku velike,
ali je problem što čovjek smatra da ih zaslužuje i da moraju biti, pa onda ne pridaje im nikakvu šta. Ne pridaje nikakvu, on ne osjeća da uzvišen je Allah mu šalje te blagodati zato što smatra da ih šta, da ih on zaslužuje. Pa nije to firma. Ja sam radio 30 dana, ja zaslužujem svoju platu, ne želim da mi šef ništa prigovara, sam to zaradio za svojih 10 prsta. To je nešto drugo. Ovo nisi ničim zaradio. Allah te je stvorio ničim tomu, ništa. Obavezao te i ibadetom, šta mu daješ od toga? Izračunaj dan koliko si na Skype-u i koliko si na WhatsApp-u i na Liberu i koliko si u namazu. Pa ćeš se lako sve preračunati i vidjet ćeš gdje si, šta si. Pa su blagodati stvoritelja te barak dao velike, da si ostao u krevetu 15 dana, pa jedno jutro mogao ustati, pa krenuti do kupatila, pa uzeti abdest, zaplakao bi od radosti. Ali kad čovjek ima određenu blagodat, ništa, prelazi preko nje, kao da ne postoji. I zato pitajte ljude koji ima sve, dunjaluk mu je znači može samo pomisliti, i tu je, ali nema zdravlja. Jedan je čovjek bio, ne može jesti. Znači, samo malo hilde, nešto sitno, nekakve preparati se, prirodno nešto, znate sve što je prirodno, ništa ukusno nije, jel tako? Iako nema šećera, masti, dobre i tako dalje, ništa to ukusno nije. I on pozove ljude i pripremi im velike sofre, znači to su, i samo da ih gleda kako oni jedu. Da se naslađiva, da ih gleda kako on to ništa ne može jesti. Da se pomisli da stavi kašiku, ne znam, čorbe u usta. Nema toga, nema begova čorbe. Nego imaš posebnu ranu koju se moraš, nisi li uzeo u momentu šta trebaš uzeti, naredni 8 dana letećeš od bolnice do bolnice. I on pozove ljude da šta mu vrijedi što ima milijone kad mu to samo može gledati. Ništa. Pa su blagodati stvoritelja prema čovjeku velike, samo je čovjek, kako kaže Hasan al-Basri, inna l'insana li rabbihi lakenud, čovjek je svome gospodaru kenud, kaže on je taj koji broji nedaće, a zaboravlja blagodat. Nedaće se spreman da najsitnija nedaća, ne znam, izgubio si ličnu kartu, desilo si te nešto od sitnica koje se lako može, lako se to riješi. Čovjek to smatra da je kao da je dunjaluk propao ispred. A blagodat se gospodara puno veće i puno veće od njegovih iskušenja kojima iskušava svoje robove. Šta smo kazali? Dobro. Zikr znači je riječ koja obuhvata čovjekovo srce i njegov jezik. Zikr i zukr. I ovdje je došlo uzkuru ni'meti allati. Sjetite se moje blagodati u jednini. Ali se misli šta? Ne misli se jedna blagodat, nego se misli blagodati u množini. وَإِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا. I kada biste brojali Allahovu blagodat, ne biste je pobrojali. Došlo je šta? U jednini. Ali misli se šta? Misli se množina. Jer kod islamskih učenjaka, sulfika, islamske jurisprudencije, ima pravilo da kada dođe jednina u genitivnoj vezi, onda je to množina. نِعْمَةُ اللَّهِ. Allahova blagodat. Onda se misli šta Allahove blagodat. Pa je ovo što govorimo o islamskom ispovjedanju poznavanja tih pravila puno utječe na razumijevanje čega? Šerijetski teksto. Znaš da nije ciljana blagodat, ali je došla blagodat da ti ukaže, da ti kaže Allahov robe, kada bi jednu ti blagodat brojao, ne bi je mogao pobrojati. Da brojiš blagodat vida, blagodat govora. Ne bi je mogao pobrojati. Ne mogu znači nabrojati kolike su blagodati vide. Izaći, ne znam, iz kuće i u kuću i u džamiju, i otići na radno mjesto. Za sve ti treba. Ne možeš zamisliti svoje, ali tako? Ne možeš zamisliti život bez vida. Jer ako nema vida, nema ni WhatsAppa. Tako. Nema ni profesora. Nijeme to Allah. Dobro. Sjetite se Allahove blagodati. Koje blagodati? Što smo vas izbavili od Firauna i njegove vojske. Svaki dan plao i ubijao kako je želio i mi vas izbavili. Nakon toga
među vama učinio poslanike brojne, ni jedan umet nije imao poslanika koliko Benu Israila. Blagodat je da ne mogu biti veća, da u jednom narodu ima poslanik, nema blagodat koja se može tom blagodat umjeriti. Jer pogledajte društva gdje nema poslanika i gdje nema Allahov svjetlo. I sjetite se blagodati kada smo vam spustili mednu rosu i prepelice i kada smo učinili da iz drveta voda izbija, iz kamena, oprostite, da voda izlazi. I kada smo u Tevratu spomenuli Muhammedova svojstva i njegove osobine i njegovu poslanicu. Ove blagodati koje uzvišeni Allah spominje, Benu Israilu, kome ih spominje? Benu Israilu u kom vremenu, ko će mi kazati? U vrijeme poslanika, objava, ovo je došlo u vrijeme poslanika, kaže im, sjetite se Allahove blagodati, da vas je izbavio od faraona. Jel on nije uzvišen Allah izbavio te ljude od faraona? Nije. Njihove pretke tamo neke davne izbavio iz. Poslao im poslanike, nije nama, nego se njima ste slali, brojni poslanici došli njima. To što je voda izlazila iz kamena, nije nama, nego je njima. Ali, braćo, blagodat precima je isto u vrijeme blagodat kome? Potomstvo. Jer se potomstvo veže za te pretke. A to je našto poznato kod Arapa, znači da se vežu za svoje pretke. Iako, ne mora znači da su svi tako bili Arapi, definitivno, međutim, bilo je poznato u to vrijeme i u vremenu, kroz historiju općenito, se ljudi volili vezati za svoje šta? Pretke. Pa je to bila blagodat, znači, a njihovim očevima, ali je pripisana njima. Kao kaže uzvišeni Allah, فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Zašto ubijate Allahove poslanike, ako istinu govorite? Jesu oni ubijali poslanike? U tijelu vrijeme poslanika ubijali poslanike? Nikom. Pa dobro, zašto nije? Zato što su oni to podržavali, i klimali glavom i smješkali se i odobravali. Pa ispalo kao da oni to šta? Čovjek ubio čovjeka. I ti kažeš, maša, neka. I treba tako. Ti si isti kao onaj ubica. Nikakve razlike nema neđu vama. Samo što je on svojom rukom to uradio. A u protivnom, ti dok to podržavaš, ti si isti kao i on. Pa budući da su ovi podržavali postupke svojih predaka, uzvišen je Allah pripisuje šta? Pripisuje njima to. Pa da ne bi čovjek rekao kako? Pa nisu ovi ljudi ubijali, zašto to njima? Pa niko ničije grijehe neće nositi. Tačno, niko ničije grijehe neće nositi. To tačno. Ali ako ti podržavaš nekoga i kažeš tako treba, onda si ti u grijehu kao i on. Jer ukazati nekome na dobro je kao učiniti ga. A ukazati nekome na zlo je kao... Kažeš mu, tole nacistima džip odlučan. Ništa više. Ja samo rekao džip odlučan. Bo oni ne treba ništa više od toga. Njemu ta informacija upravo treba. Pa si saučesnik u čemu? U grijehu. Tako su oni bili, znači saučesnici u tom grijehu. U protivnom se trebalo suditi to što govori i prihvatiti poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i onda bi nakon toga bilo očišćeni i taj se onda, te se riječi, ta ukor se ne odnosi na koga? Na vas, jel tako? E, jesu. Dobro. Uzkuru ni'meti allati an'amtu alaykum. Kaže, sjetite se moje blagodati. Pazite. Uzvišen je Allah, kaže Benu Israilu, sjetite se moje blagodati kojom sam vas obdario. To je za Benu Israilu. A za nas, za ummet Muhammedu, umme al-Muhammedije, al-Mubarake, al-Tayyibe, kaže uzvišen je Allah, fezkuruni ezkurkum, sjetite se mene, ja ću se vas sjetiti. Za njih kaže, sjetite se moje blagodati, a za nas kaže, sjetite se mene. Je li isto to dvoje? Isto nikako. Pa je, mi naša srca vežemo za našeg gospodara, a oni su svoja srca vezali za Allahove šta? Blagodati. Isto? Ne može biti isto nikako. Gdje dolazi do izražaja ova razlika? Kod iskušenja.
iskušan. Jedan iskušan drugi. Ovaj koji je iskušan, koji svoje srce veže za gospodara, on je još bliži svome gospodaru. Još mu je iskreniji, njegov ihlas je još veći. A ovaj koji je blagodat vezao za srce za blagodat, kad blagodati nestane iskušan sa njom, gotovo on je izgubio svu nadu i kod njega je sve upropašteno. Pa Benu Israil je spoznao gospodara preko blagodati. A mi smo spoznali blagodati preko gospodara. Isto? Ne može biti isto nikad. Velika razlika. Pa je to odlika ovoga blagoslovnog ummeta, da uzvišeni Allah kaže, vi se mene sjetite, ja se vas sjetim. A za Benu Israil kaže, sjetite se moje blagodati. U eufu bjahdi, ufi bjahdi, i ispunite svoj ugovor koji ste mi dali, i ja ću ispuniti svoj. Hasan al-Basri kaže da je ovaj ugovor kuduma atejnakum bi kuva, i uzmite ono što smo vam dali čvrsto. A u drugom ajetu stoji, kad ahada Allahu mithaqa bani Israil, obe'asna minhum usnej ašara naqiba. I Allah je uzeo zavjet sinova Israilovih i među njih smo postali 12 starješina. I kaže uzvišeni Allah, koji je dahada Allahu mithaqa alladina utul kitabe min kablikum, alladina utul kitabe la tubayyinunahu linnasi wa la taktumunahu. I kada je uzvišeni Allah uzeo ugovor od onih kojima je data knjiga, da će ga objašnjavati, da će objašnjavati tu knjigu i da je neće ljudima i da je neće prikrivati. Kaže za džadž, eufu bjahdi, držite se moga ugovora, kaže to znači, držite se ugovora koga ste mi dali, da ćete slijediti Muhammeda sa osallam. A ja ću se držati moga ugovora, a to je da ću vas uvesti u džennet. Neki učenjaci kažu, eufu bjahdi, držite se moga ugovora, to jeste držite se, držite eufu bjahdi, držite se ugovora koga ste mi dali, kažu, obavljajte farzove koje ste dužni obavljati, a ja ću vas nagraditi za te farzove. To je ugovor koga ću se ja držati, jeli, u značenju ajeta. Neki kažu, eufu bjahdi, ufi bjahdikum, kažu, uljepšajte svoju spoljašnjost, a ja ću uljepšati vašu nutrinu. To je ono što će uzvišeni Allah, jel tako, dati njima. A neki kažu da se ovo tiče općenito svega, i naredbi, i zabrana. I to je najispravnije mišljenje. To je dobro mišljenje, mišljenje imamo Kurtovi. Znači, držite se ugovora koji ste mi dali, zavjeta, i ja ću se ispuniti svoje prema vama. Pa se misli, znači, na kompletnu šta? Na cjelokupnu vjeru. Misli se na cjelokupnu vjeru. Dobro. Ovo što se traži od ovih ljudi, traži se isto od nas. I od nas se traži isto. Da se držimo ugovora koga smo dali stvoritelju Tebara. Teala kaže stvoritelj uzvišeni, eufu bil ukud, i ispunjavajte svoje obaveze. Eufu bi ahdillah, ispunjavajte obaveze koje ste dali Allahu. Vo ija je ferhebun, i samo se mene bojte. Ovdje je došlo vo ija je ferhebun, vo ija je i samo mene. Kao vo ija ke, samo, pa je došlo. Znači, samo se mene bojte, to je došlo, da ukaže ovdje išaret, o ija je, i samo se mene bojte, išaret, da se oni boje i drugog mimo Allaha. Evo redu. I samo se mene bojte, znači, bio je taj strah kod njih, od drugih. Ne, samo se mene bojte tim strahom kojim se smije strahovati samo od gospodara. A uprotivno, čovjek može imati prirodni strah, je li tako? Ovaj, koji se ne može odstraniti od čovjeka. Ne može odvojiti, to je sastavni dio njegovog bića, njegovog, jel tako, ovaj, njegove prirode. Zatvoriš čovjeka u kavez slavom. Kažeš, ne plaši se. Pa dobro, ne moraš u
kavez, ja ti kažem, uđeš u tramvaj u Sarajevo i kažem, ne plaši se. Ne plaši, stavi ruke u džepove i negdje u ćošak stani i možda prođeš da ti niko ništa ne, da tako, ne otuđi. U protivnom, taj strah je prirodan. O ija je ferhebun i samo se mene bojite. Ferhebun, ferhebuni. Ferhebun je došlo, to je na kraju ajeta i većina ovaj je učila na takav način. A znači ovo, ja sam vaš gospodar, o ena robbukum, o ija je ferhebun, ja sam vaš gospodar i samo se mene bojite. To je značaj, znači ajeta. Beno Israilu znači da se samo boje stvoritela, te barake, o teala, potom je uzvišeni Allah spomenuo svoju blagodat, onoga što im je objavio i da u to vjeruju, da ćemo inša Allah htjela o tome govoriti našim narodom, družim, Allah te alana, pa sad ima hvala vrima Muhammed, pa na adu i sad Allah.